U 14. veku na vlastelinskom imanju ugarske porodice Cobor razvija se malo mesto koje je bilo u vlasništvu vlastelina Cobor Sent Mihalja. Po ovom vlastelinu je i današnji grad Sombor dobio ime. Grad je smešten između panevropskih koridora na kanalu Dunav-Tisa-Dunav. U Somboru se osnivaju sve brojnije kulturne, obrazovne i bankarske ustanove, a kasnije i sportske društvene organizacije. Također ima razvijenu mrežu lokalnih, regionalnih i magistralnih puteva. Dobru razvojnu šansu u oblasti poljoprivrede pruža nam i mreža kanala i spajanje sa Dunavom, gde nam ostaje samo rekonstrukcija stare prevodnice kako bi dobili plovnost i izlazak na Dunav, koji je faktički jedan evropski autoput i gde je trenutno transport brodovima je sigurno najjeftiniji transport koji postoji, odnosno na sve druge. I to je velika šansa za razvoj Sombora. S druge strane, sama pozicija grada Sombora, koji se nalazi dve granice, takođe daje određene šanse za razvoj i turizma i još nekih oblasti. Tako da te dve bi izdvojio kao posebno interesantne i posebno velike šanse za razvoj privrede u gradu Somboru.